Mi smo prezentovali naše iskustvo dosadašnje u izgradnji deponije i uopšte u eksploataciji, znači posle izgradnje. Imali su priliku da vide da smo dugo radili na pripremi izgradnje deponije, da smo dosta napora i novca uložili, ali na kraju se to isplatilo. I meni je drago što opština Pirot sad može da služi kao primer i kao opština koja može da edukuje druge opštine i regione kako stići do cilja koji je zacrtan.